kompanija Magnepan već 47 godina, točnije od 1969. proizvodi inovativne stereo zvučnike najviše klase. Jim Winey, izumitelj magneplanar zvučnika, u početku je bio vlasnik elektrostatičkih zvučnika, te je započeo s eksperimentima kako bi ih poboljšao. Dakle, 1969. godinu obilježio je magnetski ekvivalent tankog filma elektrostatu i stvoren je magneplanar zvučnik. Nastavno je osnovana kompanija Magnepan, a pogoni se danas nalaze u White Bear Lake u Minnesota. Naravno, tvornica je danas prilično veća pa se prostire na više od 15.200 četvornih metara uz korporativne inženjerske urede. Magneplanar zvučnike jednostavno volite ili ne, a prodanih 200.000 pari zvučnika do danas dovoljno govori o njihovoj popularnosti. Zanimljivo je i kako se radi o zvučnicima koji su gotovo u cijelosti proizvedeni s dijelovima porijeklom iz SAD-a, te se ponose sloganom proizvedeno u Americi, prodano u Kini. No, zašto pričati o magneplanarima? Zvučnici su specifični jer ne dolaze s montiranim membranama u zvučničkoj kutiji, već je na ploči montiran planarni pogonski sustav. Mehanizam za reprodukciju magneplanara sastoji se od tankih vodljivih žica ili traka od folije pričvrćenih na tanke Mylar folije, koje se nalaze u magnetskom polju stvorenom okomitim nizom magneta. Kada se električni signal primijeni na vodiče, rezultirajuća električna struja koja se kreće kroz magnetsko polje primjenjuje silu na žice ili vrpcu, pomičući foliju Mylar filma koja projicira zvuk kao dipol. Korisnici su nagrađeni manjim izobličenjima, a većina ih smatra gotovo u cijelom zvučnom spektru superiornim u odnosu na klasične zvučnike. Naravno, u to se treba individualno uvjeriti slušanjem, a magneplanari definitivno donose eleganciju i otminast u vaš dom. Ne treba niti zanemariti činjenicu kako su zvučnici i fizički puno lakši i praktičniji. Nažalost, uz kućne ljubimce potreban je i dodatni oprez.